Legendarna pevačica je jedna od prvih autorki takozvane akustičarske scene i prva žena koja je dala legitimitet toj sceni na prostorima bivše SFRJ. Ovako su pevači i muzički kritičari opisali muzičarku uz čije su hitove odrastale generacije. Biser liže, ponoć njema. Ostavila je divne pesme iza sebe. Otišao je jedan predivan čovjek pre svega. Ona je jedna divna osoba. Najmanje je zaslužila Jadranka Stojaković da bude žrtva. Jer ona sve što je radila, radila je šireći ljubav i prema Srbima, i prema Hrvatima, i prema muslimanima. I prema svima nama koji smo pripadali ili toj muzici, ili toj zemlji. Iz djetinjstva svako pamti ime grada, ime rijeke. Rođena je 24. jula 1950. godine u Sarajevu. Studirala je Akademiju likovnih umetnosti, a muzikom je počela da se bavi obradom sevdalinki i izvođenje pesama Aleksa Šantića i Desanke Maksimović. Jadranka Stojaković ostaće upamćena kao voljena pesnikinja nesrećno zaljubljena. Stvarno mi je žao što nemam ono, makar nekom da prenesem djetetu, da li to ono, ova vrsta umjetnosti ili ona vrsta umjetnosti ili bilo šta od ovih iskustava, baš ono. Ali nema veze, opet to dajem na domjestak ljudima koji me slušaju, koji me prate, koji me i danas dan prepoznaju. Život Jadranke Stojaković verno je predstavljen u dokumentarcu Jadranka Branka Lazića, koji je pratio i beležio neispričane trenutke u njenom životu, pričajući ujedno i priču o Jugoslaviji i sceni koja više nema. Ovo ostvarenje biće prikazano u okviru srpskog takmičarskog programa Beldoksa 13. maja u dvorani Kulturnog centra Beograda.